Da li će slučaj Jovanjice ispariti? Kuluvijini ljudi polako napuštaju pritvor. Veliko poštovanje, dobrodošli na naš kanal. Kako je od 18 optuženih u slučaju Jovanjica njih 15 opušteno iz pritvora? Pitanje je u tekstu novog broja nedeljnika Vreme. Među onima koji su na slobodi je i vozač Predraga Koluvije, Miloš Tofilović, koji osim za marihuanu hapšen i za šverc heroina. I dalje je nejasno ko je iz vrha države pomogao razvoj najveće plantaže marihuane u Evropi. Autor teksta U vremenu iskazuje bojazan da postoji kampanja vlasti da se Jovanjica legalizuje. Svi koluvijini ljudi ili bar oni obuhvaćeni optužnicom polako napuštaju pritvorske jedinice. Njih 15 je pušteno, a u pritvoru je ostalo troje, među njima i Predrag Koluvija kao vođa kriminalne grupe, navodi u novom broju nedeljnik Vreme. Nejasno u slučaju Jovanjica je kampanja za njenu legalizaciju, kaže autor teksta Filip Švar, odnosno pokušaj da se jedan rad svih tih ljudi koji su učestvovali u istrazi oko Jovanjice pokaže kao bezvredan, da se obesmisli i zapravo da se Jovanjica prikaže kao neka vrsta policijske zavere, rekao je Švar. Sa slobode se brani Koluvijin vozač Miloš Tofilović. Za njega se prvi put čulo novembra 2019. godine, a jula prošle godine je uhapšen zajedno sa pripadnicima BIA i policije, osumnjičenih da su bili prsten zaštite oko Koluvije. Nakon puštanja na slobodu, ponovo je uhapšen februar ove godine zbog šverca 22 kg heroina. U akciji je učestvovala i američka DEA. Ni heroin Tofilovića nije dugo zadržao iza rešetaka. Predmet je sredinom jula prebačen u Niš, a i sam Tofilović je nastavio pritvor u tom gradu da bi 12. avgusta bio pušten da se brani sa slobode. Za to vreme Milan Stanković, koji je uhapšen u istoj akciji, je i dalje u pritvoru, a njegov predmet u specijalnom tužilaštvu za organizovani kriminal u Beogradu. Čini mi se da to govori o jednoj velikoj opstrukciji kada je u pitanju ovaj slučaj i da postoje zaista ozbiljne indicije da mnogi u vlasti imaju nameru da se taj slučaj zapravo nikad ne okonča i da on na neki način naprosto ispari, smatra Švar. Upitao je i da li je ulogu u slučaju Jovanjice imao Mirko Škero, načelnik Beogradskog centra BIA. Prema izvorima nedeljnika Vreme, on je sa Predragom Koluvijom često ručao u restoranu Zvezdara teatar. Izvor lista navodi da je posle tih susreta nekoliko pripadnika BIA i policije, koji su sada među optuženima, dobijalo uputstva o zaduženjima na Jovanjici. Njegovi saradnici u BIA na nižim funkcijama su sada optuženi. Dakle, svakako bi negde u normalnim uslovima istraga trebala da krene ka njemu. Dakle, zašto su ljudi kojima je on bio nadređen radili to za što su bili i optuženi? Rekla je Milica Vojinović iz Krika. Vojinović ukazuje da je istraga na plantaži marihuane otišla malo dalje od drugih slučajeva kriminala u zemlji, jer su na optuženičkoj klupi i ljudi iz bezbedonosnih struktura. Neverovatno je, kaže, da se stvar tu završava, jer je reč o nižim operativcima. Nemamo nalogodavce i nemamo tu srž, tu suštinu stvari, a to je ko je i zbog čega iz države davao podršku Koluviji i tom poslu sa marihuanom, dodaje Vojinović. Nedeljnik Vreme u tekstu ukazuje da je ostalo neispitano i kako je Bezbedonosno informativna agencija dozvolila da pored predsjednika Srbije Aleksandra Vučića na biznis forumima u zemlji i inostranstvu učestvuje i Predrag Koluvija.